Trebinje će i ove godine biti jedna od lokalnih zajednica u Republici Srpskoj koja će za vrijeme ljetnog raspusta ugostiti mališane sa Kosova i Metohije. Prema riječima predsjednika Odbora za pomoć Kosovu i Metohiji Milorada Arlova, ove godine po 10. put širom Republike Srpske boravit će mališani sa Kosova i Metohije, kao i djeca iz Gline, sa Banije, iz porodica čije su kuće porušene u zemljotresu. Sa Kosova i Metohije treba da dođe oko 500 djece. To djece uzrasta od 10 do 15 godina u svim tim gradovima što sam nabrojao. Treba doći oko 30-40 djece sa Banije i treba doći oko 25 djece i isto 25 roditelja koji imaju poseban tretman iz udruženja roditelja Podržime za koje gradimo dnevni centar. Negde ukupno će biti preko 500 gostiju u 25. juna koji će doći u Republiku Srpsku. Trebinje će ovog ljeta biti domaćin djeci iz Kosovske Kamenice. Kako kažu u centru Istočne Hercegovine, veliki broj porodica već se odazvalo da primi goste sa Kosova i Metohije, a posebno i raduje to što je Trebinje bilo želja mnogih da provedu ljeto u tom gradu. Veliko interesovanje kod učenika u sve tri osnovne škole da njihove porodice prihvate djecu sa Kosova i Metohije. Oni se raduju već 10. godina da mi učestvujemo u ovim projektima. Znači, u zavisnosti od broja djece koja stignu s Kosova i Metohije, mi ćemo sigurno prihvatiti svu djecu. Kažem, jedno veliko interesovanje. Od prvog dana kad su saznali da je počelo sa prijavom, oni se raduju da dođu njihova braća sa Kosova i Metohije, tako da sa nestrpljenjem očekuju njihov dolazak. Kao što je rekao gospodin Arlov, ove godine svi hoće u Trebinje, što znači da smo sigurno bili dobri domaćini, svi zajedno, i da ćemo i ove godine dokazati, pogotovo znate i sami u Trebinju, ljeto je potpuno drugačije u odnosu na sve ostale sredine, tako da ima sadržaja i na bazenima i muzike, sve nešto će da bude na neki način uklopljeno, upravo da opet djeca sa Kosova i Metohije steknu ono što je veoma važno, da smo jedan narod. Mališanima sa Kosova i Metohije i ove godine bit će organizovano niz programa tokom boravka u Trebinju, tako da će praktično svakog dana imati nove sadržaje kako bi upoznali sve ljepote tog grada i Hercegovine.